Osim seniorskog pogona koji je u posljednjih nekoliko sezona među najboljima u Srbiji, odbojkaški klub Novi Pazar ima i mlađe selekcije za ponos. Prošle godine pioniri su stigli do završnice državnog prvenstva, a ta generacija isti uspeh ostvarila je i u kadetskom uzrastu. Jakub Zatrić, koji je zadužen za mlađe selekcije u odbojkaškom klubu Novi Pazar, smatra da bi plasman među četiri najbolja tima na ovogodišnjem prvenstvu Srbije bio uspeh za kadete koje predvode reprezentativci Alija Bekrić i Emin Bajramlić. Učešće na prošlogodišnjem završnom turniru Pionira, gde je Spartak iz Ljiga u meču za trofej pobedio VGSK iz Velikog Gradišta, predstavlja veliko iskustvo. Imamo više informacija nego prošle godine i u tom slučaju, ako su to ekipe koje su igrale finale prošle godine, mislim da je bilo izuzetno zanimljivo. Svi smo to gledali i nekako smo i snimili tu utakmicu ovaj. Tako da znamo za ovu godinu šta nas čeka. To su pioniri koji sada igraju u Kadesko. Verovatno još par njih će biti, kao što je slučaj i kod nas. Ja mislim realno od tih ekipa koje znamo, da mi možemo ove godine od osam ekipa prvaka osam regiona, mislim da možemo da uđemo u četiri najbolje ekipe. I to bi bilo po meni ovako uspeh. Kadeti Novog Pazara su plasman na završni turnir šampionata Srbije obezbedili trijumfom u dvomeču protiv Kraljevačke Ribnice u regionalnom finalu. Oba tima su kao domaćini slavili se identičnih 3-1, ali su Pazarci osvojili trofej zahvaljujući boljem poen količniku. Zatrić je zadovoljan kako stasavaju njegovi puleni, posebno Bekrić i Bajramlić. Oni početkom aprila imaju jedne mini pripreme, bit će njih više 30-ak mini pripreme, onda će se odatle selektirati pionirska reprezentacija, da krajem aprila u Crnoj Gori igraju se kvalifikacije, znači da odigra kvalifikacije, gde će 90% biti pozvana ova naša dva pionira, kvalifikacije za evropsko prvenstvo. Primač servisa Bekrić, koji je debitovao i za prvi tim Novog Pazara, rekao je da će njegova ekipa na kadetskom prvenstvu Srbije pružiti maksimum, kao i da veruje da će i ove godine biti standardan u državnoj selekciji. Izjednačeni smo bili s pobjedama sa Kraljevačkom Ribnicom, ali u drugoj takvi smo imali više sreće, više želje za pobjedom i samim tim smo se plasirali na finalni turnir. Zadovoljan sam svojim radom ove godine, posebno radom u prvom timu, jer dosta me forsiraju prvotimci i nadam se da ćemo na finalnom turniru pokazati sve što možemo. Zadovoljni smo samim odlaskom na taj finalni turnir. Domaćin finalnog turnira prvenstva Srbije za kadete kao i termin održavanja biće naknadno određeni.